Kao što znate, za danas je zakazano objavljivanje presude u krivičnom predmetu protiv optuženog Envera Buze, a zbog krivičnog dijela ratni zločin protiv civilnog stanovništva. Prvo ćemo konstatovati ko je pristupio za tužilaštvo. Dobar dan, časni sude. Sanja Jukić sa suradnikom. Hvala. Optuženi? Lično. Pristupio. Hvala. Vaš branilac nije pristupio. Rekao je da ima neku raspravu, da ne može doći. Ima obavezu. Dobro. Molim vas, ustanite. Svi u publici također ustanite. Sud Bosne i Hercegovine u vijeću sastavljenom od sudije Željke Marenić kao predsjednika vijeća, te sudija Minke Krejho i Halila Lagumđije kao članova vijeća i u sudjelovanje pravnog savjetnika asistenta Samre Čardaković u svojstvu zapisničara u krivičnom predmetu protiv optuženog Envera Buza zbog krivičnog djela ratni zločin protiv civilnog stanovništva iz člana 173 stav 1 tačka C krivičnog zakona Bosne i Hercegovine u vezi sa članom 180 stav 2 istog zakona povodom optužnice tužilaštva Bosne i Hercegovine broj T20-0 KTRZ-00113-04-15 od 9.8.2016. godine nakon javno održanog glavnog pretresa sa kojeg je jednim dijelom bila isključena javnost u prisustvu optuženog Envera Buze i tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine te u odsustvu branioca optuženog. Nakon vijećanja i glasanja vijeće je donijelo, a predsjednik vijeća javno objavljuje u ime Bosne i Hercegovine presudu. Optuženi Enver Buza, ostali lični podaci kao u spisu, kriv je što je. Za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini, u vrijeme oružanog sukoba između armije Bosne i Hercegovine s jedne strane i Hrvatskog vijeća odbrane sa druge strane, postupao suprotno pravilima međunarodnog humanitarnog prava i to odredbe člana 3 stav 1 tačka A 4. Ženevske konvencije o zaštiti civilnih lica za vrijeme rata od 12.8.1949. godine, povrede člana 86 i odredbe člana 87 stav 3 dopunskog protokola od Ženevske konvencije od 12.8.1949. godine o zaštiti žrtava međunarodnih oružanih sukoba, tako što je. Kao nadređena osoba u svojstvu komandanta, VD komandanta samostalnog bataljona Prozor armije BiH sa stvarnom i efektivnom kontrolom nad pripadnicima jedinice samostalnog bataljona Prozor, koja je dana 14.9.1993. godine u ranim jutarnjim satima pod neposrednom komandom optuženog izvršila napad na selo Uzdol, općina Prozor i u zaseocima Križ, Zelenike i Rajče, na okrutan i svirep način ubili 27 civila hrvatske nacionalnosti, među kojima su bili žene, starci i djeca, i to malodobnog 10-godišnjeg Stjepana Zelić, rođenog 1983. godine, njegovu sestru, 13-godišnju Mariju Zelić, rođenu 1980. godine, i njihovu majku Ružu Zelić, rođenu 1944. godine, malodobnu 12-godišnju Jadranku Zelenika, rođenu 1981. godine, njenu baku i djeda Ružu Zelenika, rođena 1931. godine i Ivana Zeleniku, rođen 1930. godine. 87-godišnju staricu Lucu Zelenika, rođena 1906. godine i njenu nevjestu Janju Zelenika, rođena 1931. godine. Dragicu Zelenika, rođena 1934. godine. 70-godišnju Katu Perković, rođenu 1922. godine, 69-godišnjeg Matu Ljubić, rođen 1923. godine, Maru Grubeša, rođenu 1943. godine, Zorku Glibo, rođenu 1938. godine, Ivku Rajić, rođenu 1934. godine, 69-godišnjeg Miju Rajić, rođen 1924. godine i njegovu nepokretnu ženu, 70
dvogodišnju Ivku Rajić, rođenu 1921. godine, 66-godišnjeg Stanka Rajić, rođenog 1927. godine i njegovu suprugu, 60-godišnju Luciju Rajić, rođenu 1933. godine, 79-godišnju Šimu Rajić, rođena 1914. godine i njenu kćerku Maru Rajić, rođenu 1938. godine, Jelu Đalto, rođenu 1950. godine, 70-godišnjeg Antu Stojanović, rođenog 1920. godine, 68-godišnjeg Martina Ratkića, rođenog 1925. godine i njegovu 65-godišnju suprugu Katu Ratkić, rođenu 1928. godine, Anicu Stojanović, rođenu 1949. godine, 78-godišnjeg Franju Stojanovića, rođenu 1916. godine i njegovu 71-godišnju suprugu Serafinu Stojanović, rođenu 1922. godine, za koje vreme optuženi bio fizički u blizini mjesta gdje su se dešavala ubistva i u cilju rukovođenja i komandovanja posmatrao tijek akcije, pa iako je znao da je zločin počinjen, jer je od predsjednika predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, štaba Vrhovne komande Oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine, komandanta glavnog štaba Oružanih snaga Armije Bosne i Hercegovine, uprave bezbjednosti štaba komande Armije Bosne i Hercegovine, komandanta 6. korpusa, u čijem sastavu je bio samostalni bataljon Prozor, od službe vojne bezbjednosti 6. korpusa i od sredstava javnog informisanja, Radio Rama imao dostavljene i dostupne informacije o zločinu u Uzdolu, koje su bile takve prirode da su ukazivale potrebu istrage da je zločin izvršen, pa i pored toga što je čak i sam sačinio pisani borbeni izvještaj o zločinu, propustio da preduzme nužne i razumne mjere da učinitelji tog dijela budu kažnjeni, čime je optuženi Enver Buza počinio krivično djelo ratni zločin protiv civilnog stanovništva iz člana 140 Krivičnog zakona Socijalističke federativne republike Jugoslavije u vezi sa članom 30 istog zakona, pa ga sud za navedeno krivično djelo na osnovu odredbi člana 38 i 41 KZSFRJ osuđuje na kaznu zatvora u trajanju od 12 godina. Na osnovu odredbe člana 188 stav 4 Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine, optuženi Enver Buza se oslobađa obaveze da nadoknadi troškove krivičnog postupka, te isti padaju na teret budžetskih sredstava. I na osnovu člana 198 stav 2 Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine, oštećeni se sa eventualnim imovinsko-pravnim zahtjevom upućuju na parnicu. Na kraju, sud je na osnovu odredbe člana 126 stav 2 Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine doneo i rješenje da se optuženom Enveru Buzi određuju mjere zabrane, i to zabrana putovanja, a u cilju izvršenja ove mjere optuženom se zabranjuje putovanje van Bosne i Hercegovine, od optuženog se privremeno oduzimaju važeće putne isprave uz zabranu izdavanja novih putnih isprava koje je dužan bez odlaganja, ukoliko iste posjeduje, predati sudu ili predati dokaz o neposjedovanju istih. Optuženom se zabranjuje prelazak državne granice uz korištenje lične karte. Navedene mjere će izvršiti granična policija Bosne i Hercegovine na način da će obezbijeti unošenje ove zabrane u glavni centar za obradu podataka. Nadležnom organu za izdavanje ličnih karata nalaže se postupanje u skladu sa odredbama člana 18 Zakona o ličnoj karti državljana BiH i pravilnika o upisivanju zabrane za prelazak državne granice uz ličnu kartu državljana Bosne i Hercegovine. Pod 2. Obaveza da se u smislu člana 126a stav 1 tačka d Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine javlja nadležnom državnom organu jednom u 15 dana, i to ponedjeljkom, u intervalu od 8 do 20 sati u nadležnu policijsku stanicu po mjestu prebivališta, o čemu će policijska stanica pismenim putem izvještavati sud Bosne i Hercegovine. Izrečene mjere zabrane će trajati dok za
stanjima postoji potreba, a najduže do upućivanja na izdržavanje kazne zatvora optuženog. U skladu sa odredbom člana 126b stav 3 Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine, optuženi se upozorava da mu se može odrediti pritvor ako prekrši obaveze iz izrečenih mjera zabrane. Žalba na ovo rješenje ne zadržava njegovo izvršenje. Možete sjesti. Sada ćemo ukratko iznijeti obrazloženje iz kojih razloga je vijeće donijelo odluku koju ste upravo čuli. Optužnicom tužilaštva Bosne i Hercegovine od 9.8.2016. godine, a koja je potvrđena 16.8. iste godine, optuženi Enver Buza tereti se da je počinio krivično djelo ratni zločin protiv civilnog stanovništva iz člana 173 stav 1 tačka C krivičnog zakona Bosne i Hercegovine u vezi sa članom 180 stav 2 istog zakona. Glavni pretres u ovom predmetu počeo je 14.11.2016. čitanjem optužnice tužilaštva i tokom trajanja pretresa saslušano je preko 70 svjedoka i vještaka, te je uloženo oko 150 materijalnih dokaza kako tužilaštva, tako i odbrane optuženog. Glavni pretres okončan je 27.8.2019. godine. Vijeće je pažljivo i svestrano razmotrilo svo provedene dokaze, cijeneći ih kako pojedinačno, tako i u vezi sa ostalim dokazima, i našlo je da je optuženi počinio radnje navedene u osuđujućem dijelu presude. Optuženom se na teret stavlja da je postupio suprotno zajedničkom članu 3 ženevskih konvencija od 12.8.1949. godine. Pravila sadržana u ovom članu smatraju se običajnim pravom i predstavljaju minimalan standard od kojeg zaraćene strane nikada ne smiju odstupiti i koje su dužni poštovati. Principi i pravila međunarodnog prava odražavaju elementarna razmatranja o čovječnosti koja su opšte prihvaćena kao obavezni minimum ponašanja u oružanim sukobima. U ovom predmetu, kao preduslov za postojanje krivičnog djela za koje se tereti optuženi, bilo je važno i potrebno na prvom mjestu utvrditi da li su njegove radnje bile usmjerene prema, u skladu sa odredbama zajedničkog člana 3 Ženevskih konvencija, zaštićenoj kategoriji, a to su civili, a potom da li je optuženi u svojim radnjama postupao protivno temeljnim principima čije poštivanje nalažu odredbe međunarodnog prava. S tim u vezi, da bi se neko postupanje moglo okarakterisati kao postupanje protivno opštim pravilima međunarodnog prava, neophodno ga je cijeniti u svakom konkretnom slučaju, ovisno o vrstama samih radnji, ali i posljedica koje te radnje izazivaju po žrtve i njihov tjelesni i duševni integritet, okruženje i prilike, odnosno kontekst u kojim se radnje prema žrtvama poduzimaju. Cijeneći rečeno, a u skladu sa provedenim dokazima, vijeće je nesumnjivo utvrdilo da je optuženi Enver Buza u svojstvu VD komandanta samostalnog prozorskog bataljona Armije Bosne i Hercegovine počinio krivično djelo navedeno u činjeničnom opisu izreke ove presude. Naime, na osnovu provedenih dokaza utvrđeno je da su u napadu na Uzdol dana 14.9.1993. godine da su napad izvršile jedinice samostalnog prozorskog bataljona pod komandom optuženog Envera Buze, te dio snaga MUPA koje su također stavljeni pod komandu optuženog. Na ovom mjestu vijeće neće iznositi svoje zaključke o tome kako i zašto je do akcije na Uzdol došlo i zašto je donesena odluka da se do škole na Ceru ide kroz naseljeno mjesta gdje su živjeli civili, a što je bilo poznato komandantu bataljona i o čemu su između ostalih svjedočili svjedoci Fahrudin Nikšić, Vehbija Karić, Meho Pilav, Hero Mustafa i zaštićeni svjedok G. O tome će svoj stav vijeće detaljno iznijeti u pismenom otpravku presude. Vijeće je nadalje na osnovu provedenih dokaza nedvojbeno utvrdilo i činjenicu da je prilikom napada na Uzdol smrtno stradalo 27 mještana Uzdola. Ovom prilikom nalazimo neophodnim ukratko iznijeti iz kojih razloga je vijeće utvrdilo da su za njihovu smrt odgovorni pripadnici samostalnog prozorskog bataljona, te da poginuli nisu bili kolateralna šteta, kako to ustvrdi vještak odbrane, da nisu poginuli u nakrsnoj vatri niti uslijed neselektivnog djelovanja artiljerije sa položaja HVO-a, a opet prema tvrdnji odbrane i vještaka odbrane, a nisu bili ni naoružani civili koji su pružili
pružali aktivan otpor pucajući na pripadnike samostalnog prozorskog bataljona, kao što tvrdi odbrana i kako je to navedeno i u izvještaju od 20.9.1993. godine upućenom komandi 6. korpusa. Istina, termin naoružani civili je po stavu vijeća sam sebi kontradiktoran i, kako reče vještak vojne struke Keserović, ne znači ništa, ali o tome će, ali se vijeće u ovom trenutku neće detaljno baviti tim pitanjem. Na kraju, u cijelosti je neprihvatljivi stav odbrane da je sve u uzdolu medijsko-psihološka propaganda hrvatskih medija i institucija. Dakle, ništa od rečenog vijeće nije moglo prihvatiti kao istinito, jer jednostavno, dokazi koji su izvedeni na glavnom pretresu, prije svega iskazi svjedoka, ne potvrđuju niti jedan segment iznesene odbrane. Naprotiv, izvedeni dokazi ukazuju bez sumnje da nije bilo pucanja iz kuće na pripadnike samostalnog prozorskog bataljona, a što su potvrdili saslušani svjedoci koji su kao pripadnici prozorskog bataljona učestvovali u napadu, da većina njih nije ni vidjela pripadnike HVO-a, da je većina civila ubijena u svojim kućama ili ispred kuća, da su neki od njih bili nepokretni, te da su ubijeni u krevetu, da je više njih ubijeno iz vatrenog oružja iz neposredne blizine, a neki od njih i pucanjem u leđa, da je kod nekih nastupila smrt uslijed udaraca u predijelu glave, da su ubijena djeca, njih troje od 10, 12 i 13 godina, te da nijedna žrtva nije pogođena gelerom granate, a što nesumnjivo proizilazi iz izvještaja i svjedočenja doktora Šimuna Anđelinovića, koji je izvršio pregled leševa i u čiju stručnost i profesionalnost vijeće nije imalo razloga sumnjati. S tim u vezi, jedini zaključak vijeća jeste da su sve žrtve, nasuprot iznesenim sumnjama odbrane, stradale dana 14.9.1993. godine tokom napada samostalnog prozorskog bataljona na područje Uzdola. Da su sve žrtve bile civili koji ni na koji način nisu aktivno učestvovali u borbenim dejstvima, te da su ubijeni od strane pripadnika jedinice koja je izvršila napad i koji su i de jure i de facto bili pod komandom optuženog Envera Buze. Vijeće neće u ovom trenutku iznositi činjenice o načinu pogibije svake žrtve ponaosob, ali nalazi potrebnim navesti iskaz svjedoka Marka Zelića, koji je svjedočio smrti svoje majke, brata i sestre i koji je izjavio da ga je tog jutra probudila pucnjava. Tada im pokojna majka govori da bježe ka komšinoj kući, međutim, jedini je uspio da se sakrije u potok zarastao šibljem kod raskrsnice, odakle je vidio kako su vojnici sustigli majka, brata i sestru. Vidio je trojicu vojnika, čuo je da razgovaraju šta da rade s njima, jedan od njih je rekao da je Buza naredio da se sve ubije, nakon čega pucaju u njih iz neposredne blizine. Čekao je da vojnici odu, izlazi iz potoka i vidi da leže mrtvi na putu, izjavivši na glavnom pretresu. Stjepan je imao majicu i gaćice, majka je bila u suknji i majici, sestra Marija je imala majicu i trenerku ili hlače, nisam siguran. Vidio sam da su mrtvi, ja sam se dalje povukao potokom u pravcu Rajića. Sem toga, brojni su svjedoci optužbe koji su svjedočili da su vidjeli ubijene civile tokom akcije na Uzdol, kao i oni koji su svjedočili da su nakon povlačenja u Herama čuli da su ubijeni civili hrvatske nacionalnosti. Tako Amir Kurtović, sudionik akcije na Uzdol, izjavio je da je prilikom povlačenja, osim mrtve žene, vidio još tri mrtva civila, među njima i dijete, a svjedok Safet Mujezinović izjavio je da je čuo za pomaganje žena, tada nije vidio poginule civile, ali je nakon povlačenja čuo da su ubijeni civili u akciji. Sulejman Memić, učesnik akcije u svojstvu bolničara, izjavio je da su počele da kruže priče, da je bilo stradalih civila, a isto su čuli i Hero Mustafa, Nail Koro, Šefik Čorbađić, te zaštićeni svjedok G. Kad je u pitanju odgovornost optuženog, vijeće je prije svega imalo u vidu činjenicu koju niko nije ni sporio, da je optužen Enver Buza bio vršilac dužnosti komandanta samostalnog prozorskog bataljona od 4.6.1993. godine do 10.2.1994. godine sa svim pravima, dužnostima i obavezama koje proizilaze iz tog vojnog položaja, a koji su propisani u glavi 3 rukovođenja i komandovanja
Saveznog sekretarijata za narodnu odbranu, a to je dokaz tužilaštva T-17, a što je potvrdio na glavnom pretresu i vještak vojne struke Dragomir Keserović. Prema svjedočenju Bahrudina Fazlića, zamjenika komandanta 6. korpusa armije BiH, kojim je inače komandovao Salko Gušić, optuženog Envera Buzu je upoznao u maju 1993. godine na Bradini i obzirom da je stekao utisak da se radi o vrsnom starješini i čovjeku u kojeg se može imati povjerenje, postavio ga je za vršioca dužnosti komandanta samostalnog prozorskog bataljona, a što potvrđuje dokaz odbrane O2, naredba od 31.5.1993. godine, kojim se za vršioca dužnosti komandanta samostalnog prozorskog bataljona postavlja Enver Buza sa upitom da, uputom da se ima javiti na dužnost dana 2.6. iste godine. O optuženom kao komandantu svjedočili su brojni svjedoci koji su to vrijeme bili pripadnici samostalnog prozorskog bataljona i koji se u principu slažu. Optužen je bio strog komandant koji je, kako svjedoči Šefik Čorbađić, uveo red i disciplinu u samostalni prozorski bataljon i svakome je dao do znanja da je on komandant i da je njegova zadnja, a što je potvrdio i svjedok SČ, navodeći da je Buza bio neprikosnoveni komandant i da je njegovim dolaskom bataljon imao sve službe, o čemu je svjedočio i zaštićeni svjedok G, Tenail Kor, Meho Pilav i mnogi drugi čije izjave ovom prilikom nećemo navoditi. Na osnovu navedenog može se nesumnjivo zaključiti da je optuženi Buza Enver imao stvarnu, efektivnu kontrolu nad svojim podređenim u mjeri da se mogao smatrati odgovornim za njihova djela. Međutim, odbrana optuženog se u pretežnom dijelu zasniva na tvrdnji da je pred akciju na Uzdol smijenjen odlukom načelnika štaba vrhovne komande Sefera Halilovića i to zbog neposlušnosti, te da, kako kaže, Sefer 13.9.1993. godine izdaje naredbu da je Zejnilagić komandant, a da se kompletan prozorski bataljon pretpočinjava 317. brigadi, pozivajući se pritom na naredbu od 15.9.1993. godine i objašnjava da je datum na naredbi pogrešan i da je trebalo da stoji 13.9.1993. godine, dakle dan pred izvođenje akcije, ali da tu grešku tada nije primijetio. Istovremeno navodi da je Halilović rekao Zičri Suljeviću da je on zadužen da Buza uradi onako kako je Halilović naredio i potvrdio optuženog čitavim akcijom komanduje Zičro Suljević. Vještak odbrane Dervo Harbinja u svom nalazu i mišljenju navodi da je Enver Zejnilagić bio de jure odgovoran za kompletna borbena dejstva, pa prema tome i za akciju na Uzdol, a da je Zičro Suljević de facto odgovoran za tu istu akciju, s tim što zato, kako kaže, nije postojala naredba, nego direktiva po kojoj je Zičro Suljević zadužen od strane vrhovne komande za borbena dejstva na Uzdolu. Zaključak je vještaka da optuženi nije imao nadležnost da komanduje jedinicama i da je praktično statirao, odnosno samo pratio borbena dejstva sa isturenog komandnog mjesta. Kako je očito, navodi dalje vještak, da načelnik štaba više nije imao povjerenje u Buzu, zaobišao ga je u izdavanju naređenja i direktno izdavao naređenja njegovim potčinjenim za postojeća borbena dejstva i izvršavanje zadataka, pa je tako Zičro Suljević pozvao Buzinog zamjenika i komandire grupa koje će voditi u borbena dejstva. S tim u vezi i optuženi u svojoj odbrani navodi da je njegov zamjenik Mustafa Hero otišao na Uzdol i da ga je on upravo izvijestio da je podnio izvještaj za Uzdol. Kao potvrdu tačnosti ovih navoda, optuženi tvrdi da nije išao u Voljevac na referisanje, tamo su, kaže, išli njegov zamjenik, pomoćnici, komandiri pravaca, svi, samo ne i on. Niti jednu iznesenu tvrdnju odbrane vijeće nije moglo prihvatiti kao istinitu, jer osim izjava optuženog i vještaka vojne struke odbrane Derve Harbinja, čiji nalaz vijeće nije moglo prihvatiti zbog niza nelogičnosti i paušalnih, često kontradiktornih tvrdnji, nemaju uporište u drugim izvedenim dokazima, bilo da se radi o materijalnim dokazima ili iskazima svjedoka ili nalazu vještaka Dragomira Keserovića, a koji bi na logičan i vjerodostojan način potkrijepili odbranu optuženog.
Naprotiv, iz provedenih dokaza nesumnjivo je utvrđeno da je optuženi rukovodio i komandovao akcijom na uzdol, odnosno, kako je to u svom nalazu i mišljenju naveo vještak Dragomir Keserović, komandant samostalnog prozorskog bataljona, izdao zapovijest za napad, organizovao napad, pratio tok izvršenja zadatka i primao izvještaje potčinjenih ili, kako to reče svjedok Vehbija Karić, bio najodgovorniji za svoju jedinicu i po komandnoj i po moralnoj odgovornosti. Nalazimo potrebnim samo ukratko odgovoriti na iznesenu odbranu optuženog. Naime, ni na koji način nije potvrđeno da je samostalni prozorski bataljon bio pretpočinjen 317. brigadi i Enveru Zejnilagiću u vrijeme napada na uzdol, a tvrdnja da je na naredbi od 15.9.1993. godine datum pogrešan je u najmanju ruku neprihvatljiva, jer nema potvrdu u nijednom drugom provedenom dokazu. Ostalom, jedinice 317. brigade nisu učestvovale u akciji na uzdol. Što se tiče tvrdnje da je Zičo Suljević komandovao akcijom na uzdol, navešćemo samo iskaz svjedoka Vebije Karića koji izjavi da je Zičo Suljević na isturenom komandnom mjestu bio prisutan samo kao sprega sa generalštabom da pomogne Buzi da se taj zadatak što bolje obavi, a ne da komanduje. Tiska zaštićenog svjedoka G, koji je prema vlastitoj izjavi bio prisutan kada je nakon što samostalni prozorski bataljon nije otišao u akciju dana 13.9.1993. godine, u komandu došao Sefer Halilović da je bio ljut i da je Buzi naredio da se jedinice hitno uvedu u borbu, odnosno da se pripremi vojska za izvršenje zadatka. Dakle, niti ga je smijenio, niti ga je udaljio sa dužnosti komandanta. Nije tačna i tvrdnja optuženog da nije išao na referisanje u Voljevac nakon završene akcije. I ovdje se vijeće poziva na iskaz svjedoka Vehbije Karića koji navodi da ih je Buza usmeno izvijestio u Voljevcu gdje su imali sastanak kojim je rukovodio Sefer Halilović i da je prvi dojam bio da je akcija uspjela, a da tek kasnije saznaju da se desio zločin. Izjava optuženog da je njegov zamjenik otišao na uzdol i da je on podnio izvještaj o samoj akciji također nije potvrđena niti jednim dokazom. Naprotiv, dokazi upućuju na to da je Mustafa Hero bio on zamjenik komandanta ili ne. Uopšte nije bio na pravcu prema uzdolu, nego na pravcu prema Gradini kao komandir iz Viđačko-diverzantskog voda. Na kraju, Mustafa Hero je saslušan u svojstvu svjedoka i odbrana nije postavila niti jedno pitanje u vezi njegovog učešća u akciji, niti njegovog referisanja u Voljevcu o rezultatima akcije. Nadalje, u izvještaju komandanta komanda samostalnog prozorskog bataljona upisano rukom sektora vojne bezbjednosti, pa broj od 20.9.1993. godine, optuženi navodi, naredio sam povlačenje. Što samo potvrđuje da Zičo Suljević nije komandovao akcijom, jer bi u tom slučaju bilo logično da on izdavao ovu naredbu, a ne optuženi Buza. A što u konačnici potvrđuje u svom iskazu i vezista Semen Suljević, koji je tog dana bio u komandi na telefonu kada ga je nazvao komandant bataljona i rekao mu da stupi u vezu sa linijama i prenese borcima da ne pucaju jer se naši povlače. Kada je u pitanju drugi element odgovornosti optuženog, a to je njegovo znanje za počinjenje zločina, vijeće je na osnovu analize provedenih dokaza vanrazumne sumnje utvrdilo da je optuženi Enver Buza kao nadređena osoba u svojstvu komandanta samostalnog prozorskog bataljona znao, odnosno imao informacije koje su mu omogućile da zaključi da su njegovi podređeni prilikom akcije na uzdol kojom je optuženi rukovodio i nadgledao je počinjenje zločina civilima hrvatske nacionalnosti. Vijeće je prilikom donošenja svoje odluke prije svega imalo u vidu izvještaj komandanta samostalnog prozorskog bataljona, dokaz T-85 koji je optuženi sam sačinio i u kojem izvještava komandu 6. korpusa o rezultatima akcije na uzdol gdje navodi likvidirano oko 65 bojovnika kao i oko 30 uglavnom naoružanih civila. Već sama činjenica da govori o stradanju civila u uzdolu i o njihovom broju
broju, pa makar i naoružanih, govori o tome da mu je bilo poznato da je došlo do ubistva civila u Uzdolu, a što dodatno potvrđuje i izvještaj od 31.10.1993. gdje navodi da u tako munjevitoj akciji nije bilo vremena za masakriranje, kako to žele predstaviti hrvatski mediji, što samo ukazuje da je bio upoznat sa dešavanjima u toku akcije na Uzdolu. Da mu ubistva civila nikako nisu mogla ostati nepoznata, proizilazi iz niza materijalnih dokaza, odnosno dokumenata, upućenih komandi samostalnog prozorskog bataljona, budući da je i sam predsjednik predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, Alija Izetbegović, dana 17.10.1993. godine, tražio od komandanta glavnog štaba armije Rasima Delića da provjeri navode Tadeuša Mazovjeckog, kojemu je rekao da su dana 14.9.1993. godine u okolini prozora pripadnici armije izvršili masakr na 35 hrvatskih civila. Nakon toga slijedi niz zahtjeva upućenih od strane komandanta štaba vrhovne komande i s tim u vezi zahtjevi vojne bezbjednosti korpusa da se odmah dostavi podroban izvještaj o dešavanjima u Uzdolu, odnosno odnos jedinica prema civilnom stanovništvu. Sem toga, i svjedok odbrane Erzimana Đokić, iako negira da je zločin na Uzdolu počinjen, u svom iskazu izjavljuje da je optuženi rekao da ga pritišću sa svih strana u vezi dešavanja na Uzdolu. Navodi da je za informaciju o ubistvima saznala preko Radio Rame, iako ističe da nije povjerovala, znajući da je Radio Rama u službi propagande, ipak, opisujući događanje nakon akcije, navodi da je prvu informaciju o ubistvima čula u komandi bataljona na Dobrom polju, navodeći na glavnom pretresu. Ljudi su razgovarali između sebe, neko je slušao Radio Ramu i tamo se pojavila vijest da je na Uzdolu došlo do pogibije civila i da je počinjen zločin, što samo upućuje na znanje optuženog o izvršenom zločinu. Da je optuženi Enver Buza iz više izvora imao saznanje o toku akcije i njenim posljedicama, proizilazi iz iskaza svjedoka koji su bili učesnici akcije na Uzdol i koji saglasno izjavljuju da su u napadu na Uzdol ubijeni civili i da se o tome pričalo među borcima i u komandi, i to odmah po završetku povlačenja. Tako svjedok Meho Pilav, koji je bio pripadnik samostalnog prozorskog bataljona i učesnik u napadu na pravcu prema Gradini, ističe da je jedini rezultat akcije bio zločin nad civilima, dodajući da se već prvog dana znalo da su ubijeni civili, žene i djeca, što je saznalo od saboraca učesnika na pravcu napada prema Uzdolu. Saglasan sa iskazom svjedoka Pilava, iskaz svjedoka Safeta Mujezinovića, učesnika akcije na pravcu kroz Uzdol, koji je tada ranjen i odveden u bolnicu u Šćipe, kada mu je rečeno da je ubijeno 20 civila. Da optuženom nije moglo ostati nepoznato da su u akciji ubijeni civili, potvrđuje svjedok Haso Purgić, koji je svjedočio tome da je ranjen u akciji i da su mu trebala dva dana da se izvuče iz Uzdola kad stiže u Kute, odakle ga prebacuju u ambulantu u Šćipe, gdje ga je jedino od komande posjetio Osman Hero, koji je prema izvedenim dokazima bio na pravcu napada prema Uzdolu i koji mu je rekao da je armija ubila civile u akciji. Pored toga, svjedok je naveo da je o dešavanjima na Uzdolu slušao svaki dan na radiju. Svjedočili su o ovome i drugi saslušani svjedoci. Dakle, tvrdnju odbrane da optuženi nije znao da je počinjen zločin tokom akcije na Uzdol, već jednostavno nije moglo prihvatiti, posebno imajući u vidu i iskaz svjedoka Hasana Hakalovića, komandanta brigade Neretvica Armije Republike BiH, koji je za napad i dešavanje na Uzdolu čuo isto jutro oko 11 sati preko Radio Rame i vojnika koji su se sastajali svakog dana i svakog sata, jer su Šćipe udaljene svega 6-7 km od njegove komande. Na kraju, odgovarajući na upit tužiteljice da li je još neko mogao čuti za zločine na Uzdolu, svjedok je odgovorio: to je čula cijela država, jer je to Radio Rama javljala i čuje svaki vojnik u našem kraju, to je svakih 15 do 20 minuta Radio Rama javljala o tom slučaju. Ove navode potvrđuje svjedok Vehbija Karić, ističući da, iako optuženi Buza nije bio u akciji, morao je znati šta se desilo, odnosno imao je komandire vodova
četa koji su bili u borbenom poretku sa izvršiteljima, a pored toga imao je obavještajce, pomoćnika za moral, koji je obavezan po svojoj funkciji da istražuje po navedenim informacijama. Pored toga, uz dokaze koje mu dostavljaju organi bezbjednosti, optužen je morao biti upoznat sa ubistvima, jer je obaveza cijele komande u takvim situacijama da istražuje šta se desilo, na kraju dodajući, ima stotinu načina da se ta pitanja dovedu do kraja. Detaljnu analizu da je optuženi znao ili imao informacije koje su omogućile da zaključi da su njemu podređeni počinili zločin nad civilima 14.9.1993. godine u Uzdolu, vijeće će dati u pismenom otpravku presude. Imajući u vidu sve navedeno, vijeće van razumne sumnje utvrdilo da su inkriminisane radnje počinjene za vrijeme oružanog sukoba između armije i snaga HVO-a s jedne strane i snaga HVO-a s druge strane, da su krivično-pravne radnje usmjerene prema zaštićenoj kategoriji civilima, da je akcijom komandovao optuženi koji imao saznanje da su njegovi podređeni počinili zločin. Te na kraju, ono što je trebalo utvrditi jeste da li je optuženi preduzeo nužne i razumne mjere kako bi kaznio počinioce krivičnih djela. Obaveza kažnjavanja podrazumijeva da komandant ima obavezu da kazni počinioca nakon što je krivično djelo počinjeno. Mjere koje se zahtijevaju svedene su u okvir onog što je izvodljivo, ali komandant mora upotrijebiti sva sredstva koja su u njegovoj moći da to učini. Obaveza uključuje najmanje da se zločin istraži, da se utvrde činjenice, da se prijavi nadležnim vlastima. Iz provedenih dokaza nesumnjivo proizilazi da je optuženi u dovoljnoj mjeri bio obaviješten o zločinima koji su počinili njegovi podređeni, što ga je obavezivalo na provođenje temeljite istrage na adekvatan i moguć način. Međutim, očigledno je da optuženi u pogledu navedenog nije poduzeo ništa, pa se zaista stiče utisak da sve što se radilo po ovom pitanju nije imalo za cilj da se provede temeljita istraga, već naprotiv da se zataška zločin počinjen nad civilima hrvatske nacionalnosti u Uzdolu dana 14.9.1993. godine pod komandom optuženog Buse. Obaveza nadređenog da preduzme nužne i razumne mjere u cilju kažnjavanja počinioca inkriminisanih radnji koji su njemu bili podređeni proizlazi prevashodno iz pravila službe u armiji Republike Bosne i Hercegovine, dokaz T20, koji obavezuje pripadnike oružanih snaga da prilikom izvođenja borbenih dejstava se moraju pridržavati pravila međunarodnog ratnog prava, a koja pravila su propisana naredbom o primjeni pravila međunarodnog ratnog prava u oružanim snagama armije Republike Bosne i Hercegovine od 23. augusta 1992. godine, kao i uredbom sa zakonskom snagom službeni list armije Republike Bosne i Hercegovine od 5.12.1992. godine, radi se o dokazima T22 i T21, kojim su ratifikovane međunarodne konvencije iz oblasti ratnog prava i pravosuđa. U navedenoj naredbi se navodi, za primjenu pravila međunarodnog ratnog prava odgovori su komandanti jedinica i svaki pripadnik oružanih snaga pojedinačno. Protiv lica koja krše pravila međunarodnog ratnog prava, nadležni sta rješena dužan je da pokrene postupak za izricanje zakonom propisanih sankcija. Također, vještak vojne struke Dragomir Keserović u svom nalazu i mišljenju detaljno objašnjava koje su dužnosti i obaveze bile komandanta samostalnog prozorskog bataljona kad je saznao za počinjenje zločina, navodeći da je bio dužan odmah pokrenuti istragu protiv odgovornih počinilaca. Nadalje, vijeće smatra za potrebno da ukratko se osvrnuti na tvrdnje odbrane da je optuženi poduzeo nužne i razumne mjere i to na način da je naredio provođenje istrage pomoćniku komandanta za bezbjednost Mustafi Bektašu, koja tvrdnja ima prvenstveno uporištu iskazu svjedoka odbrane Erzimane Đogić, koja je na glavnom pretresu izjavila: Buza je naredio Mustafi Bektašu da ispita te informacije, dodajući da je na jednom od sastanaka komande Buza naredio da se obavi razgovor sa svakim vojnikom koji je bio van linije odbrane, a sve u cilju utvrđivanja stvarne izjave.
Takođe, u tom pravcu odbrana navodi izvještaj Osmana Here od 19.3.1993. godine, radi se o dokazu T-82, upućena komandantu bataljona o uzimanju izjave povodom događaja 14.9.1993. godine, što u konačnosti tvrdi vještak odbrane Dervo Harbinja, koji je na osnovu materialne dokumentacije sačinio nalaz i mišljenje, zaključio da je Buza, iako nenadležan, poduzeo sve da u skladu sa mogućnostima ispita, da se ispita predmetna dešavanja i o tome je bez ikakvog friziranja izvijestio komandu 6. korpusa armije. Iznesenu tvrdnju odbrane koja na neki način potencira odgovornost pomoćnika za bezbjednost Mustafe Bektaša za propuste i opstrukciju istrage koju je prema svojim navodima, prema svojim navodima svjedoka odbrane naredio optuženi, vijeće nije moglo prihvatiti obzirom da ništa od navedenog nema uporište u izvedenim dokazima, bez obzira da li se radi o materijalnim dokazima ili iskazima svjedoka na osnovu koji bi vijeće ovakve navode našlo vjerodostojnim i u konačnici se saglasilo sa stavom odbrane da je optuženi poduzeo nužne i razumne mjere na adekvatan i moguć način. Naprotiv, provedeni dokazi upućuju na to da je optuženi niti usmenom, niti pismenom naredbom nije naredio pomoćniku za bezbjednost Mustafi Bektašu da provede bilo kakvu istragu, niti da je ovaj uzimao izjave od vojnika samostalnog prozorskog bataljona, učesnika akcije, odnosno ni odbrana nije u tom pravcu postavila pitanje svjedoku Mustafi Bektašu, iz kojih razloga vijeće nije moglo zaključiti da Bektaš vlastitu odgovornost želi da prebaci na komandanta bataljona, kako to tvrdi odbrana, posebno ako se ima u vidu da je svjedok do inkriminisanog događaja postupao kako po usmenim, tako i po pismenim naredbama komandanta bataljona, izvršavajući iste u skladu sa pravilima vojne doktrine. Jedino što je vijeće moglo zaključiti iz iskaza ovog svjedoka, a suprotno tvrdnji odbrane, jeste opstrukcija istrage od samog optuženog Buze, obzirom da je svjedok Bektaš u više navrata istakao da je tražio od komandanta da se uradi analiza akcije, međutim, komandant se, kako kaže svjedok, oglušio po tom pitanju. Dodajući da je zbog nezadovoljstva komandovanjem optuženog samoinicijativno uputio dopis bezbjedonosna situacija u zoni odgovornosti samostalnog prozorskog bataljona, odjel bezbjednosti, i to je uputio komandi 6. korpusa. Vijeće također nalazi da izvještaj Osmana Here od 19.9.1993. godine o uzimanju izjave povodom događaja 14.9.1993. godine odbrana pogrešno dovodi u kontekst provođenja nužnih i razumnih mjera, budući da se izjave koje je uzimao Osman Here od pripadnika samostalnog prozorskog bataljona odnose na pravac napada prema Gradini, što je u konkretnom slučaju irelevantno, obzirom da taj pravac napada nije ni obuhvaćen optužnicom. Da nije bilo nikakve istrage povodom događanja Uzdolu, potvrdili su i svi saslušani svjedoci koji su sudjelovali u akciji na Uzdol, obzirom da niko od njih nije izjavio da je pozivan da da izjavu ono što se desilo, da nikakva istraga nije sprovedena, a to potvrđuju i svjedok Salemula Hasanović, koji je na mjesto bezbjednjaka samostalnog prozorskog bataljona došao u 11. mjesecu 1993. godine, te njegov zajmenik Sejfudin Tanović, navodeći da u dokumentaciji bataljona nisu zatekli niti jednu izjavu vezanu za Uzdol. Dakle, vijeće apsolutno nije moglo prihvatiti tvrdnju odbrane, te nesporno zaključuje da je optuženi Enver Buza propustio da preduzme nužne i razumne mjere da počinitelji zločina budu kažnjeni. Kad je u pitanju primjena materijalnog prava,
Vijeće je pažljivo razmotrilo pitanje primjene materijalnog prava na konkretan slučaj. Iz optužnice tužilaštva Bosne i Hercegovine proizilazi da je inkriminisani događaj počinjen u septembru 1993. godine, kada je na snazi bio krivični zakon SFRJ, koji je preuzet na osnovu zakona o primjeni kaze Republike BiH i krivičnog zakona SFRJ. U pogledu primjene materijalnog prava i pravne kvalifikacije dijela, Vijeće imalo u vidu načela propisana članovima 3 i 4 KZBiH, članom 7 stav 1 Statuta Evropskog suda za ljudska prava, članom 15 stav 1 Međunarodnog pakta o građanskim i političkim pravima i članom 24 stav 2 Rimskog statuta, te je primjenom odredbi navedenih članova utvrdilo da je optuženi počinio krivično djelo ratni zločin protiv civilnog stanovništva iz člana 142 Krivičnog zakona SFRJ. Pri tome, Vijeće je razmotrilo primjenu krivičnog zakona SFRJ imajući u vidu oblik odgovornosti koju optuženom stavlja na teret, obzirom da se shodno optužnici tereti za ratni zločin protiv civilnog stanovništva iz člana 173 u vezi sa članom 180 stav 2 KZBiH, u pitanju individualna odgovornost, odnosno da je kao nadređena osoba znao da je njegov podređeni učinio krivično djelo, a da je propustio da preduzme nužne i razumne mjere da počinitelj tog djela bude kažnjen, komandna odgovornost za nečinjenje. Cijeneći da je odgovornost počinioca zabranjenih radnji predviđenih članom 142 KZSFRJ naredi ili izvrši zabranjenu radnju, a da se u konkretnom slučaju odgovornost ogleda u propuštanju optuženog da učini radnje koje proizilaze iz njegovog položaja i dužnosti, odnosno odgovornost za nečinjenje i propust da djeluje kad mu je to bila dužnost i obaveza, na koje ga obavezuje međunarodno pravo, Vijeće je razmotrilo način izvršenja krivičnog djela i primjenu međunarodnog prava u okviru krivičnog djela iz člana 142 KZSFRJ. Prije nego što je pristupilo razmatranju povrede međunarodnog prava kao opšteg elementa dijela iz člana 142 KZSFRJ, Vijeće je odgovornost optuženog zbog propusta da djeluje kada je zato bio u obavezi posmatralo i kroz odredbu člana 30 KZSFRJ, koji propisuje način izvršenja krivičnog djela i nečinjenjem koja se izvršavaju nepoduzimanjem radnji onda kada postoji obaveza postupanja koja se može nalaziti u propisima van krivičnog prava, kao što je to u konkretnom slučaju. Detaljna analiza člana 30 KZSFRJ iz kojih razloga je Vijeće i u ovoj odredbi našlo osnov za odgovornost optuženog u načinu izvršenja krivičnog djela, Vijeće će dati u pismenom otpravku presude. Kao što je već rečeno, opšti element krivičnog djela za koje su optuženi tereti jeste povreda međunarodnog prava. Osnovno pitanje kojim se Vijeće bavilo prilikom donošenja odluke u ovom predmetu jeste da li međunarodno običajno pravo predviđa komandnu odgovornost u unutrašnjem oružanom sukobu, obzirom da se u optužnici navodi da je djelo učinjeno za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini i za vrijeme oružanog sukoba između Armije Republike BiH s jedne i Hrvatskog vijeća odbrane s druge strane, obzirom da se samo ograničen broj međunarodnih ugovora primjenjuje na nemeđunarodne oružane sukobe. Činjenica jeste da je u vrijeme relevantno za ovaj predmet doktrina komandne odgovornosti bila dio međunarodnog običajnog prava primijenjenog u međunarodnim oružanim sukobima. Zabrana činjenja određenih dijela tokom unutrašnjeg oružanog sukoba nameće zajednički član 3 ženevskih konvencija iz 1949. godine i to je dio međunarodnog običajnog prava. Dopunski protokol koji se odnosi na nemeđunarodne sukobe, za razliku od dopunskog protokola 1 koji se odnosi na oružane sukobe međunarodnog karaktera, ne pominje komandnu odgovornost u vezi sa unutrašnjim oružanim sukobima, pitanje koje se postavlja jeste da li se norme protokola 1 mogu primijeniti bez obzira na karakter i vrstu oružanog sukoba. Cijeneći praksu Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju,
bilo da su u pitanju presude ili odluke o nenadležnosti i koje su detaljno obrazložile primjenu međunarodnog običajnog prava kada je u pitanju doktrina komandne odgovornosti, bilo u međunarodnim ili unutrašnjim oružanim sukobima, i stavove iznesene od strane Komisije Međunarodnog komiteta Crvenog krsta da običajno međunarodno pravo čini odgovornim i zapovjednike i druge nadređene za ratne zločine, te donekle i praksu ovog suda. Vijeće dijeli stav iznesen navedenim odlukama i stavovima da je komandna odgovornost bila dio međunarodnog običajnog prava koja se primjenjuje na ratne zločine počinjene i tokom unutrašnjeg sukoba, i da se komandna odgovornost treba posmatrati u okviru odgovorne komande, što je uvršteno i odredbu člana 1 pravilnika o zakonima i običajima ratovanja na kopnu iz 1907. godine. Ovdje se vijeće poziva na odluku po interlokutornoj žalbi u predmetu Enver Hadži Hasanović i drugi, kojim se osporava nadležnost s obzirom na komandnu odgovornost, i gdje je žalbeno vijeće zauzelo stav po pitanju koje se postavlja, odnosno da li se njegove norme protokola 1 mogu primijeniti bez obzira na karakter i vrstu oružanog sukoba. Pa ću citirati samo određene dijelove koji su bili referentni za ovo vijeće. Kada je riječ o unutrašnjim oružanim sukobima, situacija se nimalo ne razlikuje. Pojam odgovorne komande je integralni dio zabrane činjenja određenih radnji u toku unutrašnjeg sukoba, koji nameće član 3 zajednički ženevskim konvencijama iz 1949. godine. Govoreći o kriterijumu pomoću koji se utvrđuje da li je postojao oružani sukob koji nije međunarodnog karaktera, u smislu odredbe komentar Međunarodnog komiteta Crvenog krsta autoritativno govori o tome da strana koja se pobunila mora raspolagati organizovanom vojnom silom te organom koji je odgovoran za njeno postupanje i koji djeluje na određenoj teritoriji i ima mogućnost da poštuje i da obezbijedi poštivanje konvencije i člana 1 protokola 2 u ženevske obezbijedi poštivanje konvencije. I član 1 protokola 2 u ženevske konvencije govori o oružanim snagama i odmetničkim oružanim snagama ili drugim organizovanim vojnim grupama koje pod odgovornom komandom ostvaruju na dijelom njene teritorije kontrolu koja im omogućuje vođenje dugotrajnih i usklađenih vojnih operacija. Te, dakle, bez obzira na to da li se član 3 statut odnosi na ratne zločine počinjene tokom međunarodnog oružanog sukoba ili na ratne zločine počinjene tokom unutrašnjeg oružanog sukoba, obuhvaćene zajedničkim članom 3 ženevskih konvencija, on pretpostavlja postojanje organizovane vojne sile. Očito je da organizovana vojna sila može postojati samo na osnovu odgovorne komande. Također je razumno smatrati da iz odgovorne komande slijedi komandna odgovornost. Komandna odgovornost je najefikasnija metoda koju međunarodno krivično pravo ima na raspolaganju da nametne odgovorno komandovanje. Kad to reflektujemo na naš predmet, odnosno na konkretan predmet, izvedeni dokazi na glavnom pretresu nesumnjivo su utvrdili da je samostalni prozorski bataljon bio organizovana vojna jedinica u okviru 6. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine, na čijem čelu je bio optuženi Enver Buza, te da je uspostavljeni vojni poredak i odnos subordinacije i nadređenosti omogućavao da komandant samostalnog prozorskog bataljona može i mora da zna za sva dešavanja u jedinici i da je zato nepodijeljeno odgovoran. Ukratko, vojna organizacija podrazumijeva odgovornu komandu, a odgovorna komanda podrazumijeva komandnu odgovornost u nemeđunarodnim sukobima. Kad je u pitanju primjenjivost dodatnog protokola 1 na nemeđunarodne sukobe, vijeće nalazi shodnim podsjetiti na navode iz preambule ovog dodatnog protokola koje određuje njegovu primjenjivost i gdje se navodi, citiram, potvrđujući dalje da odredbe Ženevskih konvencija i ovog protokola u punoj mjeri treba da budu primjenjive u svim prilikama na sve osobe koje su zaštićene tim instrumentima bez diskriminacije zasnovane na prirodi ili porijeklu oružanog sukoba ili na cilju koji su strane u sukobu postavile ili im se propisuje,
što samo znači da vrsta sukoba nije odlučujuća za pitanje odgovornosti za teška kršenja odredbe zajedničkog člana 3 Ženevskih konvencija i da to što dopunski protokol 2 ne predviđa komandnu odgovornost ne može i ne smije biti osnov za oslobađanje od odgovornosti komandanta koji u unutrašnjem sukobu ne kazni svoje počinjene zbog izvršenja ratnog zločina. Članovi 86 i 87 dopunskog protokola 1 upućuju na primjenu doktrine komandne odgovornosti, ali je ne uspostavljaju, nego su u tom pogledu, kako je to navedeno i u odluci u predmetu Hadži Hasanović, samo formulisali postojeće stanje i njihova formulacija predstavlja kodifikaciju međunarodnog običajnog prava. Naravno, ovo je samo ukratko, detaljna analiza će biti data u pismenom otpravku presudi. I na kraju iznijeću samo također ukratko koji su razlozi rukovodili vijeće u pogledu visine kazne. Pri odmjeravanju kazne za krivično djelo za koje ovom presudom optuženi Enver Buza oglašen krivim, vijeće je polazeći od opšte svrhe kažnjavanja te sljedeći pravila za odmjeravanje kazne iz člana 41 istog zakona, cijenilo i uzelo u obzir svrhu kažnjavanja, a osobito stepen krivične odgovornosti optuženog, okolnosti pod kojima je djelo počinjeno, jačinu ugrožavanja zaštićenog dobra te raniji život počinitelja, njegove osobne prilike, držanje nakon učinjenog djela i motiv za učinjenje istog, odnosno sve okolnosti koje stoje na strani optuženog te mu izreklo zatvorsku kaznu u granicama propisanim za navedeno djelo, a kako je to navedeno u izreci ove presude, nalazeći da je ista adekvatna težini i posljedicama učinjenog djela te da će se istim postići svrha kažnjavanja. Vijeće napominje da se težina ponašanja nadređenog relevantna za izricanje kazne mjeri jednim dijelom i u odnosu na posljedice njegovog zanemarivanja dužnosti, odnosno zločina koji u konkretnom slučaju nije kaznio. Dakle, pri određivanju težine postupanja optuženog i pri odlučivanju o primjeni kazne, sud bi morao odrediti težinu osnovnog djela i obim u kojem je nečinjenje nadređenog doprinjelo, kako je to u predmetnoj optužbi postavljeno. Nekažnjavanje ubistva koja izvrši podređeni mora se smatrati težim nego nekažnjavanje, na primjer, djela pljačke, pa je upravo u navedenom poređenju suština razmatranja proporcionalnosti odgovornosti optuženog spram težini izvršenih djela. Pritom ovo vijeće posebno upozorava na to da rang ili visok položaj u hijerarhiji ne mora istovremeno biti i osnov za osuđujuću presudu po doktrini odgovornosti nadređenog i otežavajući faktor pri izricanju kazne. Međutim, specifikum ovog predmeta se ogleda u činjenici prisustva optuženog tempore criminis i njegovog ponašanja nakon izvršenja osnovnog djela. Dakle, potrebno je napraviti razliku između formiranja odgovornosti te shodno tome iznošenju sankcije nadređenog koji nije imao informaciju o počinjenom zločinu svojih podređenih, odnosno nadređenog koji nije bio u mogućnosti da preduzme nužne i razumne mjere iz objektivnih razloga od situacije kada, kao u konkretnom slučaju, gdje nadređeni faktički čini sve da se krivična djela njemu počinjeni zataškaju. Stoga, vijeće zaključuje da je s obzirom na specifičnost konkretnog slučaja, te vrijeme i mjesto izvršenja osnovnog djela, koje optuženog veže za rukovođenje i nadgledanje izvršenja istog, a koje činjenice se mora sagledati u svjetlu broja ubijenih civila i načinu izvršenja istih, kao i ponašanje optuženog nakon izvršenja krivičnog djela, koja se kazna zatvora u trajanju od 12 godina može adekvatno odgovoriti težini predmetne inkriminacije, stepenu krivice te svrsi kažnjavanja. Na osnovu odredbe člana 188 stav 4 Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine, optuženi Enver Buza je oslobođen obaveze da nadoknadi troškove krivičnog postupka, te isti padaju na teret budžetskih sredstava. S obzirom da su oštećeni postavili imovinsko-pravni zahtjev, imajući u vidu da podaci prikupljeni u toku ovog postupka nisu vijeću pružili pouzdan osnov za potpuno ili djelomično dosuđenje, to je u pogledu ovih zahtjeva sud oštećeni uputio na parnični postupak.
I na kraju, kako ste čuli, sud je optuženom odredio mjere zabrane iz člana 126 stav 2, smatrajući iste svrsishodnim nakon izricanja prvostepene presude i o čemu će sud donijeti posebno obrazloženo rješenje. Dakle, ovo su bili ukratko odluka ovog vijeća i razlozi koji su rukovodili vijeće da donese ovakvu odluku. Pismeni otpravak ćete dobiti u roku, u zakonskom roku, imat ćete pravo žalbe na isti i to bi bilo sve. Hvala vam i doviđenja. Molim ustante.